O svemiru znamo više nego o sopstvenim okeanima. Imamo bolje karte Marsa i Venere od morskog dna. Daleko ispod površine konačno možemo priznati koliko malo zaista znamo. Više od 70% ove planete čini voda, a mi o njoj ne znamo skoro ništa. Nije da nismo pokušavali. Ljudi su praktikovali neki oblik okeanografije, proučavanja mora, od samog trenutka kada smo prvi put ugledali ogromni okean. Da li će se to uskoro promeniti? Projekat Morsko dno može da nam pruži odgovor na sve misterije ispod površine svetskih okeana. Zanimljivo je da ako bismo znali više o okeanu, možda bismo znali i više o mjesecu, ili barem o nekim drugim nebeskim telima sa kojima delimo ovu galaksiju. Svet pod okeanom je prožet misterijom i čudima. U stvari, od prošle godine naučnici su vjerovali da je više od 80% našeg okeana neoznačeno, neopaženo i neistraženo. Istraživanje je također otkrilo neke zbunjujuće tajne iz voda koje smo već istražili, ali i dalje su nam mnoge stvari potpuno nepoznate. Da li je našem neznanju došao kraj? Sudeći po projektu Morsko dno, rekli bismo da jeste. Projekat uključuje mapiranje najdubljih tačaka u svim okeanima, zahvaljujući avanturističkom milijarderu Viktoru Veskovu. Oko 70% površine Zemlje prekriveno je vodom, a istraživači pokušavaju da mapiraju svaki njen centimetar. 21. juna, na Svjetski dan hidrografije, grupa međunarodnih istraživača objavila je da su oni na 1/5 puta do tog cilja, mapirajući gotovo 20,6% ukupnog zemljinog podvodnog područja koristeći savremene sonarne tehnike. Projekat pod nazivom Morsko dno 2030 ima za cilj mapiranje 100% dna globalnog okeana do 2030. godine koristeći uglavnom podatke iz naučnih brodova, korporacija i privatnih vlasnika brodova iz celog sveta. Trenutni nivo pokrivenosti pokazuje skroman porast u odnosu na prošlogodišnju cifru od 19%, a razlog je taj što je istraživanje ometala pandemija. Ali i pored toga, projekat je ipak doživeo velike dobitke od svog početka pre 4 godine. Kada je projekat Morsko dno 2030 lansiran 2017. godine, samo 6% okeana je mapirano prema savremenim standardima. U prošloj godini tim je završio još 1,6% globalne okeanske karte, dodajući površinu otprilike upola manju od Sjedinjenih Država, rekao je naučnik Philip Michael. Nedavno pokrivanje uključuje neke od najteže dostupnih mesta na Zemlji zahvaljujući podacima koje su razmenili istraživač milijarder Viktor Veskovo i posada njegovog broda. U septembru 2019. Veskovo je završio ličnu misiju spuštanja do najdubljih tačaka u svih 5 zemljinih okeana u maloj podmornici. Veskovov tim je također koristio instrumente za mapiranje ovih žarišta sa dna sveta dok se brod nalazi u blizini. Ekspedicija tima je mapirala područje ekvivalentno veličini Francuske za otprilike 10 mjeseci, od čega više od polovine nikada ranije nije viđeno. Zašto je bitno mapirati ceo okean? Nije glavni razlog da otkrijemo izgubljeni grad Atlantidu, barem ne zvanično. Prema timu istraživača, sveobuhvatno razumevanje okeanskog dna ključno je za različite naučne i komercijalne aktivnosti. Sa poslovne strane, dobre karte morskog dna mogu pomoći plovilima da se efikasnije kreću, a također mogu pomoći i u poduhvatima poput postavljanja kablova i izgradnje cevovoda, a to je samo mali deo ogromnog potencijala, rekao je tim. Ali što je još važnije, ove karte mogu otkriti ranije nepoznate obrasce u dubokim okeanskim strujama na koje utiču varijacije u topografiji morskog dna. Tačne informacije o strujama mogu pomoći u poboljšanju modela klimatskih promjena, jer okean igra ključnu ulogu u kretanju toplote oko Zemlje.
S obzirom na to da je 2020. godina usporila projekat, tim je optimističan da će projekat dostići 100% pokrivenosti okeanskog dna do 2030. Kako će sve da funkcioniše? Projekat Morsko dno 2030 uspostavit će globalno distribuirane regionalne centre za skupljanje i koordinaciju podataka koji će identifikovati postojeće podatke iz njihovih regiona koji trenutno nisu u javno dostupnim bazama podataka i nastojati da te podatke učine dostupnim. Oni će razviti protokole za prikupljanje podataka i zajednički softver i druge alate za sastavljanje i pripisivanje odgovarajućih metapodataka dok asimiliraju regionalne mreže koristeći standardizovane tehnike. Globalni centar za prikupljanje i koordinaciju podataka integrisat će regionalne mreže u globalnu mrežu i distribuirati ih korisnicima širom sveta. Također će djelovati kao centralno žarište za koordinaciju zajedničkih standarda podataka i alata za obradu, kao i koordinator za dopiranje do napora na morskom dnu do 2030. godine. Konačno, projekat će ohrabriti i pomoći u koordinaciji i praćenju novih istražnih napora i olakšati razvoj novih i inovativnih tehnologija koje mogu povećati efikasnost mapiranja morskog dna i time povećati verovatnoću postizanja ambicioznih ciljeva do 2030. Novi Zeland je prva država u svetu koja je podržala ovaj ključan projekat. Vlasti su izjavile da je mapiranje morskog dna ključno za naše znanje o klimi i vremenskim obrascima, plimama i osekama, dejstvu talasa, transportu sedimenta, širenju tsunami talasa i podvodnim geoopasnostima. Baš kao što topografske karte pomažu našoj kopnenoj nauci, ovaj projekat je od vitalnog značaja za proučavanje područja ispod površine vode. Naše morsko dno je manje poznato od površine Marsa i ovo će biti decenija koja će sve to promijeniti. S obzirom na to da smo toliko navikli da na dlanu imamo detaljne mape svijeta, teško je povjerovati da je okean uglavnom nepoznat. Možda smo vidjeli slike koje pokazuju približno formiranje morskog dna, ali malo njih prepoznaje da većina prikazanog nije zasnovana na direktnim mjerenjima. Procjene dubine morskog dna, koje opisuju oblik većine naše planete, mogu biti vertikalno netačne za više od 1 km. Vizija morskog dna 2030 je osnažiti svet da donosi informisane političke odluke o održivosti okeana i podržati naučna istraživanja. Mapiranje svjetskog okeana do 2030. godine je ambiciozan zadatak koji se može postići samo koordiniranim pristupom. Nadamo se da će uspjeti da odrade jedan od najbitnijih projekata, jer cela ljudska populacija zavisi od najmanjih negativnih promjena u svjetskim okeanima. Mi smo poput ostrva u moru, odvojeni na površini, ali povezani u dubini.